Što se tiče onog drugog dela, kada će biti radni deo sednice Okružnog štaba za vanredne situacije, tu smo predvideli planom preventivne mere i pripreme za sprovođenje operativnih mera odbrane od poplava, s obzirom da znamo da nam predstoji sada prolećni period kad možemo očekivati i veće padavine i veće vodostaje reka, kako su se lokalne samouprave, izvestioci svih lokalnih samouprava su ovde, kako su se pripremili za eventualnu odbranu od poplava. Zatim ćemo imati tačku razmatranje i usvajanje operativnog plana sprovođenja preventivnih mera zaštite od požara na otvorenom prostoru i šumskih požara. Takođe, apel građanstvu da se ne pale strnike, nisko rastinje, jer sve to može da izazove požare. Na kraju posle proleća nam ide leto i to je jedna priprema za naredni period. Imaćemo takođe tačku stanja u Pirotskom upravnom okrugu u proteklom zimskom periodu, kakvo je ispunjenje planova koje su imale službe u zimskom periodu i tačku aktuelno stanje epidemije afričke kuge kod divljih svinja na teritoriji Pirotskog okruga, jer ste vi upoznati sa tim problemom, da kažem, jer smo mi proglašeni kao zarazno područje i imali smo veliku akciju depopulacije i kod domaćih svinja, bez obzira što nije nađen ni jedan uzorak i pozitivan rezultat na afričku kugu kod domaćih svinja. Ovo se odnosi na divlje svinje i na lovište. I naravno tačku kod rasada.